O номинацији сечака нашег региона говори се од 1999. Године, а сам процес убиса трајао је последњих 6 година. Но сада се на њих гледа на потпуно другачији начин, јер више нису само гроблја распространјена широм Босне и Херцеговине, него значајан сегмент свјетске културне баштине. Процес је трајао 6 година. То је био заиста напоран рад експерата из 4 државе и на крају можемо рећи успјели су. I ono što je važno naglasiti, bez obzira što su protekli 6 godina između ove 4 države, u određenim periodima postojali određeni politički problemi, oni nikada nisu uticali na nominacijski proces, na samu nominaciju stečaka. Znači, tu je zaista bila jedna izuzetno, izuzetno dobra saradnja. Ističe da je taj projekat dokaz koliko kultura i kulturno nasljeđe mogu pomoći zbližavanju ljudi i pomirenju u regionu. Uprkos nekim manjim razmiricama između zemalja učesnica na projektu, fokus je ipak ostao na stečcima. Regionalni biro UNESCO-a za Evropu koji je lociran u Veneciji i kancelarija u Sarajevu definitivno pomoći da se svi ovi 5 uslova koji su postavljeni ispune što je moguće prije. Normalno postavljen, jedan problem je evidentiran, to je problem zaštite stečaka i zbog toga vjerovatno ste danas, ako ste pratili samo sjednicu, uočili da su dva lokaliteta, da je Bosna i Hercegovina skinula dva lokaliteta na prijedlog ICOMOS-a, znači skinuti su lokaliteti iz Tuzle i sa Pala, jednostavno zato što su oni bili u vrlo lošim vrlo lošem stanju. I zbog toga je vrlo bitno da se ostali steci znači zaštite na pravi način. U 2017. godini planiraju napraviti procjenu stanja u oblasti nematerijalne kulturne baštine kako bi se prioriteti bolje promovisali te omogućila bolja zaštita. A od februara Bosna i Hercegovina će preuzeti predsjedavanje Vijećem ministara kulture Jugoistočne Europe za što će UNESCO pružiti svu potrebnu pomoć da bi taj proces koji traje 12 mjeseci prošao što uspješnije kako bi se nasljeđe Bosne i Hercegovine i regiona promovisalo na najbolji mogući način.